Sagledavanje stanja, priprema i unapređenje sistema odbrane u vanrednim situacijama bile su glavne teme sastanka predstavnika Gradskog sekretarijata za poslove odbrane vanrednih situacija i koordinaciju odnosa sa građanima, predstavnika Regionalnog centra Ministarstva odbrane i predsednika opštine Surčin. Naš cilj je prvo da sagledamo stanje koje u načelu mi znamo, stanje po pitanju vanrednih situacija i po pitanju odbrane, jer to je u suštini u jednom momentu jedinstveni sistem. Drugi cilj je da i mi vama kažemo koje sutra obaveze očekuju vašu opštinu prema novom zakonu i treće, da vam kažemo i da vas pozovemo na još bolju saradnju po pitanju uspostavljanja sistema ranog upozorenja za teritoriju grada Beograda. Profesor Šećerov je podsjetio da je na nivou grada Beograda 2016. godine započet projekat izrade integrisanog sistema ranog uzbunjivanja. To je jedan ogroman posao koji se radi naravno po zakonu, po članu 144 i 145 zakona o planiranju i izgradnji. Taj sistem je sistem za budućnost, za, ja bih rekao, naše mladost, za mladu generaciju i nadamo se da će on pomoći da vi još bolje radite. Radi se o sistemu koji je integrisan na nivou grada i o sistemu koji u slučaju da on padne, on je dezintegrisan i gradska opština će imati određenu nadležnost u rukovođenju vanrednim situacijama i koordinaciji. Na sastanku je bilo reči i o formiranju lokalnih jedinica civilne zaštite opšte namene.